Manastir Sveta Trojica Vozučica u opštini Zavidovići u Federaciji Bosne i Hercegovine osveštan je nakon devetogodišnje obnove ove Nemanjićke zadužbine koja je uništena poslije rata. Vladika Zahumsko-Hercegovački primorski Grigorije osveštao je obnovljeni manastir i služio svetu arhijerejsku liturgiju. Tamo je i naša Milica Đurđević. Radost što u ovoj zemlji koja je preživjela i preživljava mnoge nevolje ima i ovako lijepih stvari kao što je obnova ovog čudesnog hrama. Ovaj hram je stožer postojanja naroda u ovom kraju, rekao je vladika Zahumsko-Hercegovački Grigorije nakon što je sa vladikom Atanasijem i sveštenstvom osveštao manastir Vozučicu. Manastir je porušen nakon pada Vozuće 1995. godine. Stanovništvo ovog dijela Ozrena i Vozuće je raseljeno na sve strane svijeta. Povratak nije uspio jer se do sada od prijeratnih oko 800 domaćinstava vratilo tek oko 70 srpskih porodica. Povratnici, uglavnom stari i mještani, žive teško. Podrška opštine Zavidović je izostala, pa se povratak pratili napadi na srpske kuće i imovinu koja je opljačkana. Većina Vozućana okuplja se u rodnom kraju o vjerskim praznicima. Osveštenje obnovljenog manastira Vozučica privuklo je na stotine prijeratnih mještana ovog kraja koji obiđu groblje svojih predaka i svoja.